sad grmi draža Vojvoda. Bacajte bombe četnici, sad grmi draža Vojvoda. Možemo da vidimo to sunce, možemo da vidimo te ruke. Gde je to sunce pobede, gde? Šta je, što su ruke dole, ruke gore, gde je sunce? Svi sijaju. Jer iz ove naše pobede rađa se sunce slobode. Gde je sunce? Yeah!